Predsjednik Srbije rekao da su Srbija i Grčka uvijek podržavale teritorijalni integritet jedna drugoj, kao i da vjeruje da će tako biti i u budućnosti. Što se nas tiče, ja sam rekao nedvosmisleno premijeru Mitsotakisu, uprkos različitim stvarima o kojima danas ne želim ovdje da govorim, da je Srbija čvrsto opredeljena za nastavak i ubrzanje svog evropskog puta, da smo zahvalni Grčkoj na toj podršci, da to nije samo formalna rečenica koju političari izgovaraju kao poštapalicu, kao svakodnevnu stvar, već da je to od suštinskog značaja za našu zemlju. Govorio sam i o PEM konvenciji, i o Green Lane, zelenim trakama, dakle, govorili o agendi rasta, o svemu drugom. Ali sam isto tako rekao da razumem da u Evropi nisu uvek srećni svim našim potezima, ali isto tako u Evropi moraju da razumeju da i mi očekujemo jasne signale za podršku Srbiji na njenom putu. Grčki premijer Kirijakos Mitsotakis zahvalio se predsjedniku Srbije na gostoprimstvu i rekao da se svaki put kada se nalazi u Beogradu osjeća kao kod svoje kuće. Ukazao je da želi da bolje poveže Beograd i Solun. U tom smislu moramo iskoristiti i evropske fondove koji su predviđeni za Zapadni Balkan. Inače, moja domovina ohrabruje i praktično učešće Unije u razvoju infrastrukture Srbije i svih drugih zemalja poluostrva, zato što to regionalno povezivanje povezuje ljude, u stvari koji građani Balkana mogu da povezuju, da se povezuju, da putuju, i to je jedan od najznačajnijih puteva koji vodi ka evropskom priključenju. Saradnja Grčke i Srbije proširuje se i na energetski sektor i na bezbednost i sigurnost, kao što je diversifikacija, snabdevanje. Mi podržavamo vertikalni transport gasa od juga ka severu i obratno. Sa nama je ovdje i izvršni direktor kompanije za prirodni gas, koji je zainteresovan za saradnju sa vašim kompanijama. On je ovdje, dakle, i mogli bismo da prenosimo prirodni gas preko terminala, a vi sa svoje strane biste mogli da nam ustupite velika skladišne centre koje posjedujete, i to je samo jedan od načina saradnje koji možemo ostvariti. Uz ekonomske reforme, grčki premijer kaže da je siguran da će se Srbija ubrzano približavati Evropskoj uniji. Stav Grčke po pitanju Kosova i Metohije ostaje nepromijenjen, kaže Mitsotakis, i ponavlja da smatra da je dijalog jedini put.